Nakon što je sinoć u misiji Naše zemlje u Ujedinjenim nacijama predstavljen Expo 2027. Danas je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić dodelio orden srpske zastave drugog stepena Muhamedu Isi Abu Šahabu. Izvanrednom i opunomoćenom ambasadoru u stalnom predstavniku Ujedinjenih Arapskih Emirata pri Ujedinjenim nacijama. Ukazom predsednika Vučića stalni predstavnik Ujedinjenih Arapskih Emirata pri Ujedinjenim nacijama odlikovan je za naročite zasluge u razvijanju međunarodnih odnosa i učvršćivanju miroljubive saradnje i prijateljskih odnosa između Republike Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata. Ordenom srpske zastave prvog stepena Vučić je odlikovao i predstavnika Venecuele u Ujedinjenim nacijama Fakina Alberta Perez Ayaserana. Inače, sinoć je u sedištu Ujedinjenih nacija stalna misija Naše zemlje organizovala prijem Srbije izvan budućnosti i predstavila prestojeću izložbu Expo 2027. Nauka, znanje i inovacije će u budućnosti oblikovati ekonomiju i društvo, poručila je ministarka nauke, tehnološkog napretka i inovacija Jelena Begović, te najavila da Srbija gradi Bio4 kampus. Tu ćemo okupiti naučnike, privatni sektor, vladu, mlade talente. U fokusu će biti biotehnologija, biomedicina, bioinformatika, veštačka inteligencija i biodiverzitet, a to će nam dati i nova rešenja. Predsednik Aleksandar Vučić je istakao da je Srbija zemlja koja ekonomski najbrže raste uz razvoj informacionih tehnologija, a želi da prednjači i u razvoju veštačke inteligencije i biotehnologije. Predsedavajući globalnim partnerstvom o veštačkoj inteligenciji, Srbija će stremiti da okupi i poveže sve donosioce odluka u ovoj oblasti sa ciljem da se prošire koordinacija i saradnja kako bi se postigla etički održiva rešenja sa akcentom na ljudska prava i slobode. Poručuje da su mladi važna komponenta svakog društva, zbog čega se mora učiniti svaki napor da oni imaju prosperitetnu budućnost, jer se time obezbeđuje budućnost čovečanstva.